Nakon razgovora sa gradonačelnikom Bijeljine i predstavnicima Odjeljenja za privredu o investiranju u Semberiju, pravni zastupnik belgijskih kompanija Frank Clement je nagovijestio realizaciju određenih projekata iz oblasti poljoprivrede i industrijske proizvodnje. On kaže da je najpoznatija belgijska firma za proizvodnju čokolade zainteresovana za pokretanje proizvodnje i u ovom gradu. Belgijski privrednici su zaključili da Bijeljina ima povoljan privredni ambijent i za daleko veće projekte. Također i za proizvodnju industrijsku, kao što je proizvodnja tankova. Također su pretpostavke dobre za dovođenje potencijalnih investitora za Luku Račak. Sastanku je prisustvovao i Srđan Tekić, direktor Elvaka, jednog od najvećih preduzeća iz oblasti metalne industrije u BiH. Ovoj fabrici pokrenut je stečajni postupak, što dovodi u pitanje egzistenciju 150 radnika ovog preduzeća i njihovih porodica. Tekić se nada da će biti nastavljena bar proizvodnja tankova za koji su zainteresovani belgijski privrednici. Što se tiče posjete gospode iz Belgije, veoma mi je drago da su videli fabriku i prepoznali naše kapacitete i mogućnosti, i oni su zainteresovani u jedan segment Elvaka, a to je onaj koji trenutno proizvodi tankove za tečna goriva. I vrlo mi je drago da posjete interesovanje, da ljudi prepoznaju da Elvaka ima određene potencijale i kapacitete koji mogu biti i bit će u interesu naše lokalne zajednice. Gradonačelnik Bijeljine Mića Mičić ne krije zadovoljstvo zbog pomenutih projekata, jer prema njegovim riječima u pitanju su provjerene belgijske kompanije. On kaže da bi od posebnog značaja za grad, ali i čitav region, bila izgradnja Luke Rača. Međutim, primamljive su i projekti iz oblasti poljoprivrede. Jako značajno biti da se proizvodi recimo ili neki od poljoprivrednih proizvoda kao što je proizvodnja slatkiša ili čokolada, nešto što je posebno bitno, a to je da bi mogao se proizvoditi pomfrit od krompira gdje bi bila i indirektna proizvodnja. Ostali smo da ispunimo još neke uslove koje ćemo mi dati svim zainteresovanim. Dogovor između bijeljinskih čelnika i belgijskih privrednika je postignut, a da li će zaista doći do realizacije bar jednog od projekata? Pokazat će vrijeme.